Hi, this is Gianna from the Vice Brooklyn office. So in some parts of the Balkans, families still recognize a centuries-old law called the canon. It recognizes the right to vengeance. So if one man from a family kills another, the family of the victim can actually respond in kind. This is blood debt. Мене лишен живот своего единца сына. Убиен сам био и морално, психички. Са убийством кое сам ја починио, ја сам направио зло. Vekovna tradicija uzimanja pravde u svoje ruke još uvek je ukorenjena u nekim delovima Balkana. U njima korumpirani i neefikasni pravni sistem često krivca ostavlja nekažnjenima. Čim ti zakon države ne pomaže, ne usudi ubicu, ne preostaje ništa drugo nego sam ti pravdu da dijeliš. Od istoka Crne Gore do severa Albanije upoznala sam porodice koje su u dugogodišnjoj zavadi. Najmlađe žrtve krvne osvete su deca koje iz straha da ne budu ubijena čitav život ne napuštaju domove. Tam pos, un kaj her na del te urte porta, ja ta na futem prapne. Ubistvo, zaseda, običajno pravo, čast, porodična obaveza, pritisak sredine, samoizolacija. Sloboda kretanja je jedno od prvih prava koje izgubiš kada si umešan u krvnu osvetu. Ovde se kaže kada je država slaba, osvetnici su jaki. Nikola Kaluđerović je zbog osvete na Svetom Stefanu ubio dva čoveka. Idem da se nađem sa njim. Sveti Stefan Vjet. Ili vidite, vidite ovi... Ono ostrovo tamo malo. Eđe ono malo, ne, još unutra u Dubak. Tu ti je Sveti Stefan. 1987. godine je ubijen Nikolin 23-godišnji sin Željko. Ubica je zatvoren, a njegov brat, saučesnik ubistva, ostao je na slobodi. Kako vas je on provocirao? Rekli ste da vas je on provocirao stalno. Pazite, on je prvo što je napravio kiks, napravio ga je pošao u rijeku Crnoj Vidoji, u jednu kafanu, u jednom Jankovića. I došlo je do toga što su ti kafane, znaš šta ste učinjeli, znate li koga ste ubili, znate li ovo, ne, to su pizde, majku i jebe mi izvadi puca pištolja. Mene kažu vide na zlome. To mu je kraj bio. Poslije je on ispred kuće svila, leža na svirenu. Poslije je izvišao moje kuće u jednom kafiću, se ranio. Kada ste izvadi pištolj, sebe ranio. Sve ovo je izgrađeno. Ni ovoga bilo, pazi, ovo ti je rijon ovde, nije. To je bilo? Sad drugo, tu mi je to bilo. Ovde sam stojao, ove stepenice. Tu ste čekali? Ne, ovde sam bio, na ovoj stepenici gore, trećoj ga dozgore. One su pomne bila. Dosta je daleke od tuča, gdje ja treba da napravim dijelo. A nema se djeka i bez njih. One su bile kobne, strašne. Pazi, na čas, nije hladna noć, pa da je stavi 6 sati, a ne u januaru. No, nisam bio u crno, ja sam bio u otvorenu robu da mene poznade i koji. Jesam, kako nije. Bio sam u Željkov mantil. Tu ste čekali, a oni su odavde izlazili. Da, oni su, ali ja sam izašao ovden, oni su došli na kola, ja sam otvorili, onda sam iskočio ja. Kako je ulazio, kad se reka hladni, hladni, bila se otvorena vrata. Ovo je bio već krenut da ulazi šofranac. On gurne ga, on ispane iz vrati ovamo. I spusti se dolje. Ja ga tada ranim ovde, a njega u kuk. Ja drugi put da povučem pušku za glavi. I on, ja vidim, zaboravim na pištolj, nije se sjetio. Tada je on poletio, ranjen onako, zgrabio me i reka, pis do gotovci. Tu smo se uvatili. A ubio sam ga i on iznak dolje. Tamo gde je ono 30? Da, tu sam gubio. Nosili smo se dolje puškom, jedan drugi. Nosili stalo. Ja sam odio nazad. Ja nazad. Da, on svaki po Bresni. Ali imam ja prednost. Da misli koliko sam ja jači ovde, neko nego da on što drži tu. On na usko drži, na malo on drži.
puško, ja načitao. I dalje sam gubio. Mene su šeo na opušao nebo gore. Ej, krupa me. Za divlje svinje. Kakav je osjećaj kad se vratite ovde? Kao da sam pošao na utakmicu, futbalsku. I to što me interesuje to. Gdje je govno tamo? I ti ja to pamtim. To se više uzabara je to što stalo. Bilo je kritično za moju porodicu da me ubio. To je bilo zlo. On ne bi odgovarao, jer se ga bi već ranio. On ne bi dan odgovarao. A kako je krvna osveta uticala na vašu porodicu? Izbjegli su od mene da se samo ne javlju, i što ne zakači. Laši sam to. A Anđa, vaša supruga? Ah, staj ti nju, taj čovjek, ne žena. Ona ti je 8 godina. Svaki četvrtak u Podgoriću, a svako jutro na grob djetetu. A svu zimu čisti snijez groba. Kao što je nju našla. Ne, lako bilo robijati što. Za ubistva Rajka Grdinića i slučajno ranjenog taksiste Dragana Šofranca, koji je nakon 20 dana dobio sepsu i umro, Nikola je bio osuđen na 20 godina, a pomilovan posle 8. Kažu da je Cetinje kolevka krvne osvete. Samo u Nikolinoj porodici su do sada izvršena 4 lanca ovog običajnog prava. Nekoliko nedelja ranije, kada sam ga prvi put kontaktirala, nisam znala da je baš tog dana bila godišnjica smrti njegovog sina. Pazi, mi smo bili oba mornara. Ja sam ovu sliku napravio, ili su mi ljudi u mornarici. Ovo je na staklo napravljena. I tu je slika njegova i moja. Sa društvom bio sa drugom, najboljim. I on se posvađao sa drugom, onda i razvojio. Pogode je njega pucalo u ovoga, pogode je njega. To je bilo 24. 27. je tek umrao. Je živ u Podgorici. Sve se tinje sušteno i u onom krugu je bilo dok je umrao. On je izlazio. Doktor ne je pustio, jedan naš prijatelj veliki. Da odemo se pozdravimo da ga poljubimo. Ona čovjek 23 godine. Završi fakultet i vojsku. U mojem ubistvu sina učestvovali su 5 ubica. Učestvovao je Cetinski sud, opštinski sud. Oni su vinovnici smrti mojega sina. Ubice mojega sina da su zatvarani za svoja krivična djela koja su pravili godinama, nije sudio niko. Zna se razlog što nije suđeno. U tom kafiću se kupe huligani, trgovci i šverceri. Dio Cetinskog supa i suda sa njima. To je sve na mene uticalo grozno, ali sam vjerovao u sud. Kad sam dočekao moment kao što sam danas dočekao ovde, onda sam mogu jasno izjasniti da u sud sam izgubio potpuno povjerenje. A što ako ne vjerujemo u sud, šta ćemo onda? Šta ćemo kako onda? Kako do pravde da dođemo? Do pravde? Moramo vjerovati u sud. A ja je tražim sam. Znate zašto najviše žalim Šofranca? Za to zašto je moj muž bio u prilici da ubije i 2 naša krvnika. Ali da ne bi ubio nekog, ne ni moga, ne nego neku fukaru, ali nama nije ništa kriv. To je imao snage da izbježe, a ja ne bih. Zbog nje sam. On je kao šap baci od govana. Da vidi anđele ubijen. Oni su ga poslije pokrili, nisu mi riječ rekli. Vidite kada mi je bio. I zamislite kad smo ga ponijeli, stavili na sto. Da ga spavaju. Kad je doktor me vidio, sto riješio Nikola, rekao, moram. Ubijaš svoje, kao svoje dijete, kada ja gledam, e bre. Pa mu usvijest ostavio. 14 godina on živi sa mnom. Ova kuća nije bila pusta dok je on bio. Mi dođemo, nađemo očekane. Nije mene kasno bilo ni opet da napravim, ni joga da ubijem.
Vi znate da je se učestvovalo čitava Crna Gora u moju nesreću. Da napravim dijelo novo, što bi rekli, što je mnogo, mnogo. To je težak život, moj dug život, već su prošle 27 godina, koliko ćeš da prođu, da ja moram voditi računa kako gazim, kud je hodam, da ne napravim grešku prema nekom. Jer Bog neće da mi pomogne, ako ja ne vjerujem. Ne vjerujem to Bogu? U Boga. A oca mu jebem u bradu da mogu bi ga s neba obalio. Kako mene nom ne pomoga tu u noć? Ajde, reci. Taj Bog isto kao Milo. Čuješ li me? Isto ti je Bog kao i Milo. Onome ko ima siplje, Bog koji je nesrećan ubija i što ćeš drugo? Ali, molim te, Boga i govna. U potrazi za decom koja zbog krvne osvete živu u izolaciji, krenula sam ka Albaniji kroz crnogorsku oblast Malesija, gde živi uglavnom albansko stanovništvo. Ovde je gost u kući važniji od sina. Već odavde se nazire Skadarsko jezero i u tom pravcu je početak Albanije gde treba da idemo. Albansko pleme Malisori i crnogorsko-albanski kući imaju gotovo isti zakonik života. Oni neguju zastarele, a lepe običaje na koje su njihovi rođaci u gradovima zaboravili, ali podrazumevaju i obavezu izvršenja krvne osvete. Ako bih spomenula da i sama delom potičem iz plemena Kuči, ukazivano mi je veće poverenje nego što sam očekivala. Trenutno smo na putu ka severu Albanije, prošli smo naselje Tuzi i sada smo naleteli na selo Vuksan Lekići. Maločas mi je jedna meštanka rekla da se upravo ovde, pre 40 godina, dogodilo ubistvo upravo iz krvne osvete. To je moj rođak. I on ti zna bašice od krvosti. A gde mu je kuća? Vidiš ona, ne ova ovde, vidiš ona kuća tu. Ovde nema ničeg, ovo je krš. '71. godine, moj brat je bio sa knjigom, kako se vraća sa fakulteta u Njujorku. Našao se jedan ubica, ne zna se zašto, i pucao njega 7 puta. Imao sam još 2 brata tamo. Vidio sam da očekuju nešto od nas, brat mi, rođeni. Tačno na godinu dana naišao na ubicu pred sudom i uhvatio ga za kosu i pozdravio mi brata nevinoga i pucao njegovu glavu 7 puta. Te su riječi njegove posljednje. Ovaj što mi je brata ubio. I njega je ubio vaš stari da, brat. Uspio da pobjegne. Postavio pištolj policajcu, jedan policajc mu rekao imam 2 sina, nemojte ne. Uspio da dođe kod taksista i nije mu pištolj u glavu. Kroz crveno svjetlo, ako prođeš tamo, ako bude jedan sudar, bit će na hiljade, nego veli spasit ću te, nema probleme i tako, ali ufatili su mlađeg brata. Dok se on ne pojavi, ovaj će biti u zatvoru. 17 godina imao mlađi brat. Žao mu je bilo, prijavio se sam. I osuđen je bio 15 za životno robiju. Nije se pokajao ni dan danas. I opet bi to učinio za brata. Ali ne bi drugoga, osim onoga što je... Kriv. Da. On je u Njujorku. Posle izlaska iz zatvora, crkva ga zaposlila. Jer je pokazao se u zatvoru dobar i penzionisao se. Vaza je spreman da pomogne, da pomiri ljude. Da budu mirovni veći. Jel ga često zovu da bude deo mirovnih veći u Americi? Kad god ima, bilo gdje, od Chicaga do New Yorka, Detroita, on je među prvima prisutan. Tako ga cijene. To je njegova pjesma, te ga ovi pjevaju na gusle. Šta znači to? Ubistva, ne zna se zašto. To mi je pokojni brat. Ove 3 slike su ovaj brat koji je u Njujorku ubijen. Jeste. Aha, jeste. Nijet etrazur je familija se kultim. Uspomene za nezgodne stvari koje se desile u jednoj porodici. Ne nešto da se čovjek hvali s tijelom. Razumno.
Ljuba je i sam učestvovao u pomirenju porodica, a u blizini u Podhumu živi Ljiko Čunmolja i predsednik mirovnih veća, takozvanih krvnih ljudi. Kako Dobro, kako ste vi? A eto, kao stari čovjek. Zahvaljujući njima je na području Malesije stavljena tačka na šest vekova star običajni zakon oko za oko, zub za zub, krv za krv. Ja vas služim pristojno. I vi rečete vodu. I ja dajem vodu. Šta ćete vi? On kaže vodu. E sad vidi kako dajem ja njemu vodu. Evo ovako. Ovako mu napunim, da narod gleda. Evo ti popi vodu. Da bi ih tjerali da se svete, jer su osramoćeni, nisu svetili svoga. I oni bi im ovako ispod noge. Da. U Albaniji za vrijeme vladavine Enver Hođe nije postojala krvna osveta. Naprosto niko nije htio da rizikuje zatvor i to teškim. Šta se desilo nakon pada tog režima? Znači, ponovo se pojavila krvna osveta. Čak su i neke stare rane otvarane. Ako se ima vremena od vas, pričat ćemo mi. Zrelo je bilo vrijeme da se... Da se nešto radi. Da se nešto... uradi to i da se donese takva odluka da se za krv, za osvetu, goni samo onaj koji je kriv. A ne nikako porodica i bratstvo i ne znam ja. Onda je održan taj zbor 70. godine. Narod je to prihvatio. Zašto se ovo zove Beslilija? Nije slučajno. Namjerno. Jedan dogovor kojim se ukupna krvna osveta se naziva po nečemu što, čime se Albanci ukupno diče. Vezuje se za besu, datu riješ, datu besu. To je ponos. Nema toga Albanca koji će rizikovati da pregazi svoju riječ. Kako se dogovarate oko toga šta će se desiti pri pomirenju i kako dođe do pomirenja? Kako to izgleda? Ja sam recimo imao slučaj ovako, da ljudi nisu htjeli živi da se pomire, onda sam rekao, dobro, okej, pošao sam sam. Rekao, okej, sutra ujutro ću ti ja dovesti tog momka vezanog pred kuću. Pa ga ti ili odveži ili ubi. Pošli su mu suze, kaže, daj ruku pomirenju. Ponesu ili koljevku, pa u koljevci ima dijete pred kućom i vratima, iza vrati, tamo ga kaže, ili ga ubi, ili... Ali ja sam čula da staje dete licem na jastuku. Može i tako, može i prevrnuti to što ja znam. Dijete se prevrne i može da ostane u tom stanju dva minuta. Znači, ako to dijete za ta dva minuta ne okreneš, dijete umre. Iako je Ljiko pomirio brojne porodice i sam je u krvnoj osveti. Njegov najstariji sin Bajram je zbog neizmirenog novčanog duga 2003. godine u Tuzimu ubio dugogodišnjeg poslovnog partnera iz Albanije, Muftara Seđekaja. Bajram je osuđen na 12 godina zatvora. Čitava porodica Čunmuljaj je u nekoj krvnoj osveti. Znači, oni su išli po onom zakonu koji je važio prije 70. godina kod nas. I to po onoj najoštrijoj verziji. Dva metaka u Tuzima. Ovo je slika u Ameriku napravljena. Ja sam bio kod njih u Kopliktu, u Bajzu. Bio sam u Skadar kod glavnog muftije sa vjerovnjacima, njihovima dva puta. Pokušali smo, oni su nas uvažili ovako kao dobre govornike, ali ništa nije bilo. A kad kažete najoštrije, u kom smislu najoštrije? Pa najoštrije jer su oni rekli, on je sve. Slobodni su Čunmuljaji koji žive u Albaniji, a Čunmuljaji koji su u Podhumu nam duguju krv. Ovdje su oni sa ženama u jednom od njihovih magacina. Bilo jedno... 6 mjeseci smo bili svi kao porodica zatvoreni u ovu kuću, baš u ovu. A moj brat ga je bio poznao sa premijenom Albanije tada, Fatos Nana je bio. To znači liko da oni bilo kad mogu da dođu ovdje i da vas... Bilo kad bilo koga i oni to smatraju osvetom. Ja sam njima govorio da to ne može, ali džabe nisu htjeli živi da popustili. Pa je se brinete, Ljiko, za porodicu? Pa brinimo se mi ovamo, a oni tamo. Ne toliko. Da. I to znači da bi oni, na primjer sad kad bih ja izašla napolje, oni ne znaju ko sam ja, mogu da pretpostave da sam vam rođaka, mogli bi da pripucaju i na mene. Ne bi na ženu. Ne bi na ženu. A zašto ne na ženu? Jesi, imaš kusku fizuru. A na mog snimatelja? Ne. Ako ne znaju... Što ne znaju, ne. Ako ne znaju, Bogu mi... Ostati i bez Davida. Ostaje ja bez snimatelja.
U Albaniji se zadržao jak uticaj srednjevekovnih predosmanskih zakona i u velikoj meri se, pre svega po selima, živi po kanonu kneze Leke Dukađinija. Njegov zakonnik je odredio život ovih plemena. Za odlazak kod dece, izolovane zbog krvne osvete, veza mi je učiteljica Ljiljana, koja godinama radi kao volonter sa njihovim porodicama i uživa veliko poštovanje kod lokalnog stanovništva. Zbog toga ima pristup tamo gde drugi nemaju. Trebalo je da se nađemo u Skadru. I neće da mi se javi, samo to. Kada smo stigli, Ljiljana je prestala da se javlja na telefon, a ja sam promenila prvobitni plan i rešila da umeđu vremenu posetim Centar za savjetovanje i psihologiju. Pjesa kur ka egzistu kanuni, ka ken një kohë cila nuk ka funksionu ligji, që do thot që njerëzit kanë kriju disa regula në mënyrë të barabart që ti kenë funksionimin e fisa apo të fshatrave tyre një bazën e këtyne regulave. Mendoj që është një psikologji e trashëguar vite, psikologjia e marrjes së gjakut, daton që nga koha e Lek Dukagjini, që në kohën e Skënderbeut, heroi ton kombëtar, që nga ajo kohë vazhdon e ruhet në copëza, akoma në disa vende të shumë të largëta dhe jo shumë zhvilluara fatkeqësisht të Shqipërisë. Këto familje, pavarësisht se dhe projekti i shërbimit psikologjik për familjet në gjatëmarrje është rrënë në Shkodër. Normalisht kisha katolike, pjesën e veriut lot një rol shumë të rëndësishëm, pjesën e rëndësisë, sepse roli i prithtit futet në një kategori shumë të lartë dhe pjesa vendimarrjeve që ai ushtron dhe ndikimin që ka në komunitet është shumë i lartë. Kisha katolike futet mes palëve dhe bën një pajtim mes palëve, sepse prifti shifet si një njëri i Zotit, i dërgum, dhe një njëri që ul palët. Këto janë disa piktura, fotografi që janë bërë prej fëmijëve të ngujum nga gjakmarrja. Okej. Okay. Këto janë, është nana me djalë, janë t'izolum, djali sepse gratë nuk izolohen nga gjakmarrja, kurse gratë në përgjithësi nuk vritin nga gjakmarrja. Kena shpërnda disa aparate fotografike në familjet e izolume nga gjakmarrja, dhe fëmijët vetë kanë bërë fotografi kolegëve të tyre, fëmijëve të tjerë, brenda familjes apo jashtë familjes. Në rast se një nga linja maskullore bën një vrasje, gjithë pjesa tjetër ngujohet, përposht në rastet kur familja që kërkon që me marrë gjak fal. Është i njëjti fëmijë. Këtu mundon me pa jo vetëm minë që shohim pak si trishtum nga izolimi, por edhe familje, kushtet ekonomike të familjes, pra nuk ka komoditet. Por në krah tjetër është edhe izolimi ekonomik. Sepse në familje linja maskullore meshkujt nuk punojnë. Dhe praktikisht gjithë barrën ekonomike për me majtë familjen e kanë gratë. Dhe gratë mund të punojnë një treg mund thona që është shqiptari që është shumë e përshënuar tek meshkujt. Baja një nga familjeve që gjithmonë të fotografuara nga fëmijët. Shohim se baja duket në gjendje skarse, do të thënë shumë të keqe. Nuk kanë sistem të rrjallë shumë ujit, ata janë detyruar me siguri ujin me anë të bidonave plastik. Fëmijët në këtë rast nuk mund ta perceptojnë apo ta shikojnë botën njësoj si fëmijët tjerë. Të kenë mundësi që të dalin jashtë, të kenë mundësi që të marrin me lojna, të kenë mundësi që të krijojnë një lloj marrëdhënie sociale, të shkojnë në shkollë. Kjo e shoqënuam edhe me një ngarkesë shumë të fortë psikologjike, frikët, pasigurinë, e cila shoqënohet nga frika që dita ditës mund vinë dikush që të më shkaktojë një dëm apo mund të vrasin fizikisht një nga pjesëtarët e familjes. Edhe shohin, pra mundohen me lanë një lloj emocioni që ata kanë, pra janë përqendruar tek dera dhe dera duket gjaja më e rëndësishme në këtë moment sepse nga momenti në moment mund të vinë dikush nga kjo derë dhe këta në të rrezikum. Pra një formë nërët e fëmit fotografojnë gjana që ata me të vërtet i kanë menje, pra si që është disa herë shojnë derën.
përveç se problemit ekonomik dhe sociale që shkakton ngujimi, me radhë tjetër është se ky fenomen po përgatit një kontingjent kriminal për të ardhmen. Sepse këto fëmijë, duam apo nuk duam, ne bëhen kriminal. Është si puna, po ashtu si shembulli nuk është shumë për të marrë, por në kulturën tonë, cent për të bërë tezër, i kanë majtë nërësira dhe i kanë majtë mëllë. Ne nuk jemi duke zëvendësuar organet e drejtësisë shqiptare. Kisha Katolike nuk është një strukturë e cila zëvendëson shtetin. Pra është një strukturë e pavarur që plotëson shtetin shqiptar, pra plotëson atë mangësi që shteti ka. Ne kemi disa probleme të tjera sociale, siç thash, është korrupsioni, është trafikimi, por problemi më kryesor është gjakmarrja. Iako postoji rivalitet između albanskih katolika i muslimana, predstavnici obe strane aktivno rade na pomirenjima porodica. Tokom 40-godišnje diktature Envera Hodže, Albanija bila izolovana i od zapada i od istoka, postavši neka vrsta evropske Severne Koreje. Nakon pada komunizma, sve do 2000-ih društvo je upalo u novu krizu i porastao je broj ubistava iz krvne osvete. Ljiljana se javila, došla na dogovoreno mesto. Kao da i sama želela da priča o deci, ali mi i dalje nije verovala. Jan probleme që unë nuk mune me i ba publike, sepse janë tepër delikate problemet. Jo vetëm të kjo familje, po të gjitha familje tjera, sepse shumë mirë të i dasht me paracit një problem real ashtu si ashtë, mundet se thedhuhet konflikti. Është ma shumë se një gjak kjo familje. Tashma i jati nuk jeton ma, dhe problemet i mbartin fëmit. Aty jo vetëm se mungon liria, por aty mungon gjithçka. Detergjent mil, vajzën. Mungon arsimimi, edukimi i duhur, ashtu si shduhet. Mungon ushimimi, mungon kujdesi mjekësor, aty mungon çdo gjë. Opala! Ljiljana je pristala da me odvede u selu u kome živi 11 porodica uvučenih u lanac krvne osvete. Por jo vetëm bardhaj, po edhe në fshatra tjera. Ka familje me probleme gjakmarrje, kanë gruqë, kanë vrakë në maraj, kanë malësit male, ka dhe mërën qytet Shkodrës, kanë Dugagjin, kanë Tropojt, kanë Puk. Porodica kod koje smo pošli živi 15 godina u izolaciji. U izveštajima o slučaju kasnije sam saznala da je otac ubio jednog čoveka, a drugog ranio nožem. Nedavno izvršio sam ubistvo, prethodno ubivši svoju 14-godišnju ćerku. Najmlađe dete, sin Marceli, sve je to video. Prvi put na ovom putovanju sam se osjetila nervoznom tek kad smo se približili njihovoj kući i deci. Marcele! Kako je moj džok nego je? Katrina! S kućim se ulazi pravo u štalu. Punoj vetëm me fëmijët që janë krejtësisht ngujuar nga gjakmarrja, sepse unë baj një punë vullnetare. Atë punë vullnetare e baj ashtu si e mi unë shpirt. Por gjithsesi një njeri vetëm sa do që të baj nuk ban atë sa duhet. Për këtë fenomen që është krejtësisht absurd për shekullin cilin ne jetojmë, duhet një jetë kam gjithë shoqëria. Unë këte them me kompetencë si mësusja që kam dite që ju rri pranë, që përpiqem sa do pak, t'jap kontributin tim në edukimin arsimor dhe psikosocial të këtyre fëmijëve. Pra, përpiqem të bëj edhe mësuesen edhe psikologën, edhe punojësen sociale, edhe nënën, në shumë raste, sepse shumë fëmijë i kam jetim, them fare pa hezitim. Ata fëmijë
dhe shumë fëmijë të tjerë që janë të prekur nga kjo plagë rriten pa fëmijë. Jo se më bëjnë gjamu, po zdala sën. Kur zdali më bëjnë, të të rëtë rëjë dhe unë mërënë. A dali ti rëzumër za ashtë që u kuqë, za ashtë një këtë një lëzi shua në kuqë? Unë nuk dalë se baba jem, ka vroj i njëri, tjetër. Kam tolë të jetë të porta e nuk kam tolë mëna. A, kë këza mishle të svetë vanë vashë i dorishtë? Me di se ka shumë fëmi të lirë, që nuk janë shumë gujumë si na, që luin, jashtë, edhe shumë njerëz, shumë gjanat bukra. Jeste Kaluđerović Nikola od oca Blaža i majke Ljubice, rođene Martinović, rođen 28.12.1938. godine u Očinićima, opština Cetinje, završio srednju obućarsku školu u Cetinju, penzioner, oženjen, bez djece, je li tako? Crnogorci su primili dosta od Albanaca, a zastarijevao to Albanstvo, crnogorstvo, to više malo zastarijeva, se više... To je bilo svježe, znate, kad se desi tu u komšiluku, to je u komšiluku. Tuzi su komšiluku, ulicin komšiluku, to su oni tu napravi ostatu, ili ako napravi ostatu, oproste, ili zna se, ili oprosti, ili će da sveti. Ne možeš ti puta za svakog ljudi. Treba da bude neko mnogo dobar, da bi je ušao u srce, da je ušao u srce gradu. E tu se vršio sve to. Ja imam dug za dijete, neću ga nikad podmiriti, ti krvnici moje dijete. Ne, 50 njih da je bilo ubio bi. Për një dorë që pa bakrin kret një fisrë një një, dhe është dhe gjëjtë njërë të një fjallë, për gjak marë u vra një fjallë, si dërëj zemër në gojim, është pa të bas aja sko. E dhe në zemër me i betim, gjithë marëcis me dha për shtrim, dhe në të shkëshojmë që së bashkë për të një, të shërojmë për flashë që një, një bakë të jërë mba marëcis, ben kalunit në një një një, i qenë me Shqipnia shtetë, film o čemu bi bio? Film. Nuk isha po. A ken një film ka më bo ka i herna, si një burë, do njerëzë.